Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Večeras u Bačkoj Palanci, dan sjećanja na etničko čišćenje Srba u Oluji. Dan i odbrane srpskih ognjišta u Vojkovićima, Grlici i Krupcu. Vučić, strane sile se upliću u politiku Srbije, rješenje za Kosovo nije ni na vidiku. Odlazak građana pravi problem Republike Srpske, dok hiljade radnika ostaju bez posla zbog propasti preduzeća. Nastavljena izgradnja infrastrukture u Stanarima. Pao helikopter u Sibiru, 18 poginulih. Navijačima iz Splita 15 dana zatvora. Vrijeme, sutra sunčano i toplije. Državna manifestacija posvećena obilježavanju dana sjećanja na sve stradale i prognane Srbe povodom 23. godišnjice akcije etničkog čišćenja Srba iz Hrvatske Oluje, u kojoj je ubijeno skoro 2000, a protirano više od 220.000 Srba, ove godine održava se u Bačkoj Palanci. Obilježavanje dana sjećanja na sve stradale i prognane Srbe biće održano na stadionu Sportsko-rekreativnog centra Tikvara u Bačkoj Palanci. Parasto svim žrtvama služit će patrijarh Srpski Irinej. Svoje sjećanje na avgust 1995. prenijeće i svjedoci iz izbjegličke kolone koja je stigla u Srbiju. Prisutnima će se na komemoraciji koja počinje u 20 časova obratiti predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Obilježavanju će prisustvovati i srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić, koji je u izjavi za Tanjug rekao da su Srbi iz Hrvatske akcijom Oluja u najvećem egzodusu i etničkom čišćenju koje se dogodilo u Evropi poslije drugog svjetskog rata, praktično zbrisani i mi kao srpski narod u cjelini moramo to da pamtimo i da na to stalno podsjećamo, jer samo tako možemo da spriječimo da nam se nešto slično ne ponovi u budućnosti, naglasio je Ivanić. U Vojkovićima u opštini Istočna Iliđa danas je obilježeno 26 godina odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. U hramu Svetog Petra Dabrobosanskog služena je sveta liturgija, a potom parastos za poginule borce sa područja Istočne Iliđe. Ispred spomen kapele u porti hrama cvijeće i vijence su položili izaslanik predsjednika Republike Srpske Marko Vidaković, predstavnici Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite, te opštine Istočna Iliđa i grada Istočno Sarajevo, Iliđanskog borca, lokalnih boračkih organizacija, 3. pješadijskog Republika Srpska puka i policijske uprave Istočnog Sarajeva. U odbrani Vojkovića, Grlice i Krupca, koje su 4. avgusta 1992. godine napale muslimanske snage iz pravca Hrasnice, poginulo je 7 srpskih boraca, a 14 ih je teško ranjeno. Ispred spomen kapele u porti hrama danas je položeno cvijeće i služen parastos za 217 poginulih boraca koji su popunjavali 5 brigada Sarajevsko-Romanijskog korpusa. Svetoj liturgiji prisustvovali su pripadnici ratnih jedinica koje su 1992. godine učestvovale u odbrani tog kraja. Bivši komandan 2. Sarajevske brigade Vojske Republike Srpske prisjeća se tih ratnih dana. Na tom području je tada datiralo negde oko 5800 ljudi po popisu zvaničnom i formirana je 2. Sarajevska brigada, jedinice MUP-a, obezbeđenje za zatvor Kula i radne jedinice u sklopu preduzeća posebno FAMOS i još nekih drugih manjih preduzeća. U napadu je poginulo 7 naših boraca na braniku otadžbine. Neprijatelj nije prešao, a koliko je meni poznato, neprijatelji su imali gubitke. Samo taj dan 72 mrtva i sigurno 3 puta više ranjenih od tog broja. Predsjednik predsjedništva boračke organizacije Iliđanski borac Goran Šehovac podsjetio je da iz federalnog Sarajeva izašlo više od 150.000 Srba, ali da Bosna i Hercegovina danas pripada i srpskom narodu. Sam danas na ovom mjestu ovdje, ovo jedno lijepom parolijskom krugu ispred naše lijepe crkve, zahvaljujući svim ti borcima, pogotovo ovi ovdje 217 što je upisano ovdje, na časti, nek im je laka zemlja, smo mi danas ovdje na ovom mjestu. Iliđa je zgubila 1064 borca, to je velik broj za jednu opštinu. Sad samo saberte, posle 26 godina, šta bi bilo ovdje da nisu ti ljudi poginuli. Poginuli su najljepši, najjači momci, najljepši platani iliđanski su ostavili. Ono nešto najvrednije, to je život kada je u pitanju srpska Iliđa, srpsko Sarajevo, na kraju krajeva Republika Srpska.
Vi znate da je izašlo 150.000 ljudi, Srba iz Sarajeva, pogotovo sa Iliđe, Ilijaša, Rogoće, Hadžića i svih dijelova zaradi Republike Srpske, da danas Republika Srpska postojala, koja je krvlju natopljena, a životima branjena. S tim, mi smo danas ovdje, evo, živimo u Republici Srpskoj, slobodnoj Republici Srpskoj, mogu reći, slobodnoj Republici Srpskoj. Ne treba ni jedan borac da kaže zašto smo se borili. Borili smo se za slobodu, borili smo se da možemo slavu slaviti, borili smo se da možemo danas ispred crkve ovdje da se skupimo. Borili smo se za sve ono, za slobodu i za mir. Ne želimo nikakve ratove više, ne želimo da naši najmiliji ginu, da krv proljevaju. Borci samo žele, evo poruka jedna, žele u svojoj Republici Srpskoj da žive, rade i da žive od svog znoja, a ne od krvi. Obilježavanje 26 godina od odbrane ovog kraja počelo je 21. jula organizovanjem turnira u malom fudbalu i kulturnim manifestacijama, a završava sa svečanom akademijom i podjelom nagrada najuspješnijim sportistima. Organizator manifestacije je Boračka organizacija ili Džanski borac. Rok koji je Brisel dao Prištini za donošenje statuta zajednice srpskih opština ističe danas zbog nedonošenja statuta zajednice srpskih opština u predsjedništvu Srbije. Održana je sjednica Savjeta za nacionalnu bezbjednost koju je predsjednik Aleksandar Vučić hitno sazvao povodom situacije na Kosovu i Metohiji. Srbi na Kosovu ostaće mirni i pribranite, neće nasjedati na bilo kakve provokacije, poručio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Hitna sjednica Savjeta za nacionalnu bezbjednost Srbije održana je danas na Andrićevom vencu, gdje su razmatrane tri tačke. Analizirana je političko-bezbjednostna situacija, stanje u organima i službama bezbjednosti u sistemu odbrane i obavještajnim službama, civilnim i vojnim, kao i politička i bezbjednostna situacija u regionu. Nakon sjednice usvojeni su i određeni zaključci, rekao je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, dodavši da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nadležnim službama dao određene zadatke. Želim posebno da kažem da smo danas razgovarali i o činjenici, dakle, da se 1930 dana ne sprovodi dogovor o zajednici srpskih opština i da je velika sramota to što danas u Srbiji moramo da razgovaramo o bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji, a ne o nesprovođenju briselskog sporazuma od strane Prištine. Istakao je Đurić kako su pojedini Srbi prethodnih dana stvarali atmosferu u kojoj su optuživali svoju zemlju da planira zločine prema svom narodu i dezinformisali javnost da planira nasilne scenarije. Pozicija Srbije je oslabljena i sistematski slabljena lažima, izmišljotinama, optuživanjem sopstvenog naroda i sopstvene države da priprema nekakve nasilne scenarije na Kosovu i Metohiji, protiv sopstvenog naroda optuživati državu, i to su radili, kažem, i pojedini politički predstavnici od Saše Jankovića, da ne imenujem sve, i pojedini, nažalost, i predstavnici verski. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju rekao je da će Srbi na Kosovu ostati mirni i pribrani, te da neće nasjedati na bilo kakve provokacije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naveo je da je posljednjih 10 dana zabilježeno snažno, višeslojno agenturno djelovanje, zbog čega je Srbija dovedena u situaciju da se brani od tračeva. Mi ćemo naše odluke donosimo, neki smo danas zvanili. A novim odlukama upoznavat ćemo međunarodnu zajednicu. Nećemo ići grlo na jagode. Nikome nećemo dozvoliti da pronađe lažni razlog zbog koje bi mogao da vrši bilo kakve represivne mere prema Srbima, bilo gdje sam živio. Ali ćemo da se trudimo da svoju pregovaračku poziciju jačamo i neke druge mere da preduzimamo koje će da budu odvraćajuće za one koji bi na bilo koji način. Inače, od ranih jutarnjih časova nekoliko džipova američkih vojnih snaga i sastavak KFOR-a nalazi se na prilazu jezeru Gazivode, kao i na prilazima hidroelektrani. Područje oko jezera nadletao je i helikopter KFOR-a. Vojnici kažu da su na redovnim vojnim vježbama u okviru planiranih aktivnosti. Jezero Gazivode ima strateški značaj za sjever Kosova, ne samo za 4 srpske opštine, već i za albanske južno od rijeke Ibar. Gazivode su u proteklom periodu bilo često pominjani kao meta prištinskih vlasti koji žele da ih uključe u kosovski energetski sistem.
Ukupno 4 milijarde i 266 miliona maraka Uprava za indirektno oporezivanje BiH prikupila je za 7 mjeseci ove godine na osnovu prihoda od indirektnih poreza i veći su za 357 miliona maraka nego lani. Samo u prethodnom mjesecu Uprava za indirektno oporezivanje je prikupila 688 miliona maraka indirektnih poreza, što je za 69 miliona maraka više u odnosu na prošlu godinu. Federaciji BiH ukupno je raspoređeno 1 milijardu i 931 milion maraka, Republici Srpskoj 982 miliona i Brčko distriktu 105 miliona maraka. Prihodi od indirektnih poreza rastu, što bi se trebalo pozitivno odraziti na budžete. Nakon što je uprava privrednicima u Bosni i Hercegovini izvršila povrat PDV-a u iznosu od 790 miliona maraka, neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima u periodu januar-juli ove godine, a to su država entiteti i Brčko distrikt, iznosili su 3 milijarde i 476 miliona maraka. Za finansiranje državnih institucija u ovoj godini izdvojen je iznos od 432 miliona. Najviše novca pripalo je Federaciji BiH. Tako je Federacija ukupno dobila 1 milijardu i 931 milion maraka, Republika Srpska 982 miliona maraka i Brčko distrikt je dobio 105 miliona maraka. Moram se evo samo kratko osvrnuti da je uprava zabilježila dakle rast prihoda po svim vrstama indirektnih poreza. Dakle, najveći dio indirektnih poreza, odnosno prihoda koje mi prikupljamo, su prihodi od PDV-a. Mi smo u 7 mjeseci 2018. godine zabilježili rast prihoda od PDV-a i na naplatom dakle prihoda po osnovu uvoznih dažbina, odnosno PDV-a koji se naplaćuje na uvoz roba, što je sasvim logično jer je došlo do porasta uvoza roba u Bosnu i Hercegovinu, pa samim tim na veću količinu roba je naplaćen i veći iznos PDV-a. Kako je navedeno, bilježi se i porast prihoda od carine i putarina. Upravo je shodno navedenoj odluci sredstava od putarina u iznosu od 0,25 maraka za izgradnju autoputeva, izgradnju i rekonstrukciju drugih puteva prikupljenih u mjesecu februaru, martu, aprilu, maju i junu, a koja su prenesena na poseban predračun u Centralnoj banci, u julu raspodijelili iznos od 138 miliona maraka. Federaciji Bosne i Hercegovine raspoređen je ukupan iznos nešto manje od 82 miliona, Srpskoj od 54 i Brčko distriktu u iznosu blizu 3 miliona maraka. U Federaciji BiH ipak traže više novca. Dakle, mi u ovom trenutku imamo privremenu odluku o raspodjeli sredstava od putarine i uprava će izvršavati i vršiti raspodjelu te putarine sve dok ta odluka bude na snazi. Kad je u pitanju izvršenje sudske presude koju je pred sudom Bosne i Hercegovine dobila Republika Srpska, a vezano za poravnanje raspodjele prihoda od indirektnih poreza do danas je ukupno prinudno naplaćeno nešto više od 4 miliona, a presuda iznosi preko 28 miliona maraka. Savez za pobjedu poziva Milorada Dodika i njegove skupo plaćene spin majstore da umjesto što spinuju i preuveličavaju problem migranata, konačno počnu govoriti o stvarnom problemu Republike Srpske, emigraciji i stanovništva, navedeno je u saopštenju ovog koalicionog bloka. Savez za pobjedu tvrdi da u Republici Srpskoj niti ima, niti će biti, niti je ko tražio da bude centara za smještaj migranata i podsjeća da u Republici Srpskoj, nažalost, samo postoje redovi pred konzulatima i ambasadama koje svi vide osim Milorada Dodika i njegovih poslušnika. Vlast u Republici Srpskoj odlično zna da migranti samo prolaze kroz Republiku Srpsku, ali ništa ne čini da stane u kraj onima koji pomažu njihov ilegalni prelazak i transportuju ih od Drine do Bihaća i Velike Kladuše. Zato pozivamo ministra Dragana Lukača da konačno počne raditi svoj posao i hapsi one koji švercuju migrante kroz Republiku Srpsku, što je postao vrlo unosan biznis. Savez za pobjedu podsjeća da su Dodik i njegovi trabanti pričali priče i o naseljavanju migranata, pa se ispostavilo da nikome od njih nije odobren azil i da je 60% onih koji su ušli u zemlju već izašlo. U nedostatku programa suočen sa podlačenjem crte za 12 godina katastrofalne vlasti, čiji su jedini rezultati iseljavanje stanovništva, loš standard, zatvorene škole, katastrofalno stanje zdravstva, Dodiku ništa drugo nije preostalo, nego da svakodnevno javnost plaši migrantima, dok istovremeno pušta da cvjeta biznis njegovog šverca kroz Republiku Srpsku, navedeno je u saopštenju Saveza za pobjedu.
Država će morati kontrolisati poslovanje strateških preduzeća kako ona ne bi propala, a radnike ostavila bez posla, poručuju ekonomisti. Nakon brojnih zatvorenih preduzeća, Republika Srpska ne može se pohvaliti ni jednom otvorenom fabrikom sa domaćim kapitalom, a stranci koji su došli uništili su privredu. Propali su brojni pogoni, ali i banke, a na hiljade zaposlenih završilo je na birou. Privatizacija, propasti i radnici na ulici. Posljednji primjer u nizu je fabrika duvana, gdje je bez posla ostalo preko 150 radnika. Iza njih prazni pogoni i atraktivno zemljište u centru grada. I drvenskoj fabrici Cijevi Unis prijeti propast. U vladi kažu, opredijelili smo se za kapitalizam, a upravo taj kapitalizam veliki broj ljudi je poslao na biro. Otpušteni radnici poručuju, hoćemo da radimo, a ministar rada Milenko Savanović priznaje da je bilo promašaja vlade. Vjerujući onome što su nam iz Međunarodnog monetarnog fonda govorili i što su govorili stranci, a doveli smo se u situaciju da smo uništili velike sisteme, ljudi ostali bez posla i praktično sasmo na tankom ledu. Dakle, to je jedno iskustvo, jedna pouka koju u buduće ne smijemo sebi dozvoliti, nije bitno koja vlada i koja skupština ima većinu, ali neko iskustvo govori da ne smijemo pasti ponovo u zamku i javna preduzeća koja su u većinskom vlasništvu države sad postaju, praktično idemo na taj sistem, da postaju partneri međunarodnim kompanijama koje su zainteresovane da grade i da prave na ovom prostoru, dakle pravi se zajedničko preduzeće i da država tu ima učešća i da učestvuje u odlučivanju i donošenju odluka. Iz PDP-a smatraju da je vlada Srpske pogrešno postavila prioritete jer se mnogo novca ulaže u takozvani mrtvi kapital koji neće donijeti nove vrijednosti niti otvoriti nova radna mjesta. Upravo su najveći projekti koje su najavljivali na kraju doživjeli i najveći fijasko, navode u ovoj stranci. Jednom prilikom je jedan kandidat za načelnik opštine rekao da je bolje ići makadamom na posao nego ići asfaltom na biro. Možda u toj rečenici leži, da kažem, ključan odgovor na vaše pitanje. Bez stvaranja nove vrijednosti, realne vrijednosti, neće moći opstati Republika Srpska, jer ovoliki biro, ovoliku administraciju ne može isfinansirati ovo malo privredi u Republici Srpskoj što radi. Zato nam se i događa svakodnevni odlazak stanovništva sa ovog područja, jer se Republika Srpska pretvorila sa jedne strane u neku, da kažem, isključivo se može zaposliti u administraciji, a sa druge strane nema tog stvaranja nove vrijednosti, nema novih radnih mjesta. Brojna preduzeća su se zatvorila, a novih ni na vidiku. Jedan građanin nedavno je spomenuo da nismo u stanju da proizvodimo čak ni šibice. Ekonomisti kažu domaćih investitora nemamo, a strani ne dolaze da bi Srpsku razvijali, već da bi jeftino stvorili sebi veliki profit. Mi imamo dovoljno novca na domaćem tržištu. Ima mnogo novca koji je u suštini zarobljen, štedi se, a ne ulaže se iz razloga što je, da tako kažem, nepovoljan poslovni ambijent i nesigurnost u ulaganju. Sve dok mi ne promijenimo percepciju da domaći novac znači razvoj društva ukupnog, a ne strani novac, mi ćemo imati takve probleme. Tamo gdje su strateška preduzeća, država mora na neki način bar da vrši kontrolu poslovanja tih preduzeća i da to bude nešto na što se mora obratiti pažnja kako ta preduzeća u nekom narednom periodu ne bi došla u situaciju da idu po stečaj i da na taj način mnogo radnika ostaje bez posla. Redom su privatizovani ili uništeni Čajevec, Fruktona, Mljekara, Unis, Jelšingrad, Kosmos, Kožara, Zavod za izgradnju Banja Luka, Incel, Metal, Stočar i mnogi drugi. Prodati su daleko ispod procijenjene vrijednosti, a bez posla do sada ostalo je na hiljade radnika. Ubjeđivati penzionere da su im penzije povećane za 20% i tvrditi da su dostojne normalnog života graniči se sa propagandnom mašinerijom Sjeverne Koreje. Narod je pametan i zna kako živi, ne trebaju mu euforična saopštenja iz SNSD-a da ga uvjeravaju u suprotno. Radujemo se svakom povećanju penzija, pa i ovom predizbornom. Vlasti SNSD-a, DNS-a i SP-a od 2,5%, ali to nažalost ni izbliza nije dovoljno da se pokriju troškovi poskupljenja životnih namirnica, navodi se u saopštenju Partije demokratskog progresa.
Sve je poskupilo za više od 10%, zahvaljujući isključivo SNSD-u i njihovim partnerima u akciznoj koaliciji. Prelaskom na trezorski sistem poslovanja i de facto gašenjem fonda PIO, koji nema nikakvu ulogu, pokazalo se da penzioni sistem u Republici Srpskoj nije održiv i da mu trebaju suštinske i korijenite reforme. Nova vlast u Republici Srpskoj, koju će, sigurni smo, narod izabrati u oktobru, obezbijedit će suštinsku reformu penzionog sistema, postaviti ga na zdrave osnove i obezbijediti penzije dostojne čovjeka, stoji u saopštenju PDP-a. Na sjednici predsjedništva NDP-a koja je održana danas u Banja Luci usvojen je slogan kampanje NDP-a koji će glasiti tri koraka za bolju Srpsku. Danas smo završili tehnički dio posla koji se tiče prijave kompenzacione liste za izbore u Narodnoj skupštini i to ćemo dostaviti CIK-u u zakonski predviđenom roku, rekao je predsjednik NDP-a Dragan Čavić. Pa danas smo završili tehnički dio posla koji se tiče prijave kompenzacione liste za izbore u Narodnoj skupštini i to ćemo dostaviti CIK-u u zakon predviđenom roku. Istovremeno smo utvrdili plan i medijske kampanje za izbore. Danas smo potvrdili na predsjedništvu i slogan izborne kampanje NDP-a. On će glasiti tri koraka za bolju Srpsku. Utvrdili smo i ostale aktivnosti koje će prethoditi izborima u oktobru. Sve u svemu ispunjavamo zadovoljstvo stanjem na terenu jer smo izvršili analizu i očekujemo da realno možemo da ostvarimo 7 poslaničkih mandata u Narodnoj skupštini na izborima koji će se održati u oktobru 2018. godine. U mjesnoj zajednici Mitrović i opština Stanari otvoren je dio puta u ukupnom iznosu od 1300 metara. Ukupno 14 mjesnih zajednica ove opštine dobit će asfalt, a do sada je opština Stanari asfaltirala 40 km putnih pravaca od svog osnivanja. Načelnik opštine Stanari Dušan Panić otvorio je asfaltiran put u mjesnoj zajednici Mitrovići 1,300 km na ukupno 4 putna pravca. On je istakao da je ovo samo početak radova u ovoj mjesnoj zajednici, te da je u planu uređenje poligona i renoviranje doma. U ovoj godini asfaltira se 23 km znači asfaltnih puteva. Danas, kao što vidite, nalazimo se u selu Mitrovići na 4 putna pravca, asfaltiramo 1,300 km, a Brestovo je završeno i svih 14 mjesnih zajednica bit će završeno kako je raspisano po tenderu u rekordnom roku. Ja moram da kažem da je za godinu dana, odnosno ove dvije kalendarske godine, a to je 2017. i 2018. a to je, ako mjerimo godinu dana, 40 km asfaltnog putne komunikacije opština Stanari uradila. Prošle godine 17, ove godine 23 km. Narodni poslanik Goran Jerinić dodao je da je cilj ove politike da se svi putni pravci opštine Stanari u narednom periodu asfaltiraju. A opredeljenje ove politike i ove rukovodstva opštine da u svaki zaseok, da ne kaže da svake kuće, dovedemo asfalt u narednom periodu. Naravno, sve je to jedan dugoročni plan, u narednih 3 do 5 godina svaki zaseok, svaka kuća će dobiti asfalt. Za mještane Mitrovića ovo je od velikog značaja, upravo jer je selo Mitrovići na rubnom dijelu opštine i često je bilo zapostavljeno od strane vlasti. Kažu kako ima još mnogo projekata koji su planirani u ovoj mjesnoj zajednici. Ovaj put za Mitroviće znači mnogo. Selo Mitrovići su bili zapostavljeni po pitanju opštine Doboj. Oni nisu ništa ulagali na ovom području, međutim, trebamo se mnogo zahvaliti što smo dobili opštinu Stanar, koja nam je u startu odmah pokazalo se da je dobro. Ima još mnogo drugih projekata koji su planirani da se radi, poligon kod groblja, klizište kod groblja. U to ime i u svoje lično ime želio bih da se zahvalim gospodinu Panću, načelniku opštine, narodnom poslaniku, gospodinu Goranu Jerinću i svim opštinskim vlastima. Opština Stanari u 2018. godini asfaltiraće putne pravce u ukupnom iznosu od 23 km. U Prijedoru na Malom gradskom trgu svečano je otvorena privredno-turistička manifestacija Dani šljive koja je ove godine okupila ukupno 16 izlagača, a organizator je Udruženje voćara Prijedor u saradnji sa gradskom upravom. Uzgajivači su izložili brojne sorte ovog voća i, kako kažu, zadovoljni su ovogodišnjim rodom. U narednih 10 dana, koliko će trajati ova manifestacija, naši sugrađani moći će da kupe ove voćke po vrlo povoljnoj cijeni. Ovaj vid proizvodnje nam je bio interesantan iz razloga što je Prijedor od uvijek bio kraj u kojem se uzgajala šljiva. U zadnje vrijeme to je dosta, ajmo reći, izumrlo, pa smo mi obnovili naše voćnjake.
Na brojnim štandovima izloženi su i mnogobrojni proizvodi od šljive, razne vrste rakija, džemova, slatkog, ali i drugog voća. Uglavnom standardni kod nas su vrste šljive čačanke, ljepotica, rana, rodna, najbolja, to su uglavnom koje su u sad dospjele, da kažemo. Kakva je bila ova godina za rod šljive? Pa što se tiče roda i šljive, znači jedna od rekordnih godina. Ali eto opet, kao i prošle godine, nismo mogli ostati bez šteta koje su prouzročile zadnje ove vremenske neprilike, bili smo pogođeni gradom, tako da ponovo naši proizvođači imaju izrazito velike štete. Pojedini prijedorski voćari pretrpili su ogromnu štetu prilikom nedavnog vremena i grada. Gradonačelnik Milenko Ćaković pozvao je poljoprivrednike da mjesnim zajednicama prijave materijalnu štetu. Grad Prijedor je poznat po dobroj šljivi koja se plasira na tržište, a i dobroj rakiji od šljive. Nažalost, evo, već više godina u periodu sazrijevanja šljive dešavaju se razni prirodni događaji i ove godine značajno područje Podkozarja zahvatilo nevrijeme u jednom danu, u jednom satu i nažalost led je napravio velike štete, prije svega u voćarstvu, ali na objektima ljudi koji žive i rade na selu. Mi ovdje svake godine nastojimo omogućiti na našem malom trgu da se poveže ponuda i potražnja, da ljudi ponude šljivu oni koji nisu postradali, ali i oni koji su postradali, ono što je ostalo, da povežemo tržište i potražnju, odnosno narod koji traži voćke i želi da ih kupi i ponuđače koji to nude na prodaju. Gradska uprava formirala je komisiju za procjene štete u poljoprivredi i na infrastrukturnim objektima i mehanizaciji koji su ovih dana započele rad na terenu. Vlada Republike Srpske odlučila je da gradu Prijedoru dodijeli 2 miliona maraka za pomoć u saniranju posljedica nevremena na domaćinstvima, pomoćnim objektima i mehanizaciji. Od septembra u opštoj bolnici Trebinje preglede i operacije obavljaće dr. Vladimir Ćuk, jedan od najboljih digestivnih hirurga. Pacijenti iz svih opština Istočne Hercegovine mogu zakazati pregled. I u prethodnom periodu u ovoj zdravstvenoj ustanovi ordinirali su eminentni ljekari, što je omogućilo da se anuliraju liste čekanja na svim odjeljenjima. Profesor dr. Vladimir Ćuk jedan je od najboljih digestivnih hirurga u Srbiji. 28 godina je radio na Vojno-medicinskoj akademiji. Trenutno je na čelu kliničko-bolničkog centra Zvezdara. Pacijenti se za preglede mogu prijaviti već sada. Iz menadžmenta poručuju da će dr. Ćuk počev od septembra u ovoj zdravstvenoj ustanovi ordinirati svakog mjeseca i radit će neke od najsloženijih operativnih zahvata. Tako da ćemo svim našim pacijentima omogućiti da sve probleme iz te oblasti u saradnji sa našim gastroenterolozima, onkolozima, sve operativne zahvate i ambulantne preglede rješavamo počev od septembra mjeseca u opštoj bolnici Trebinje. Tako svi pacijenti koji imaju problema te vrste mogu da se jave svakodnevno kod glavne sestre na odjeljenju za hirurgiju, gdje će biti evidentirani i uredno obaviješteni o datumu dolaska doktora. Posljednjih godina u porastu je i broj pacijenata sa ovom vrstom zdravstvenih problema. Dolazak doktora Ćuka će im omogućiti prije svega da ne idu u udaljene kliničke centre, što je po riječima mnogih oboljelih i najvažnije. Uporednom analizom koja je rađena u proteklih par godina evidentan je porast broja pacijenata sa tim vrstama tegoba, tako da smo mi na radost nas uspostavljena i saradnja sa doktorom Ćukom i omogućujemo da nam pacijenti ne idu u druge zdravstvene centre i bespotrebno se izlažu dodatnim troškovima. Ovo je samo nastavak dobre prakse tokom koje su u prethodnom periodu u našem gradu, zahvaljujući pomoći nadležnih iz lokalne samouprave, ordinirali eminentni ljekari, zahvaljujući čemu su ukinute liste čekanja na svim odjeljenjima Trebinjske bolnice. 64-godišnji Mirko Malešević, penzioner iz Donjih Podgradaca, sela kod Gradiške, rekorder je po broju dobrovoljnih davanja krvi. A otkako je počeo 1971. godine, do sad je krv darivao 176 puta. Kako je rekao, nada se da će do ispunjavanja starosne granice uspjeti dati krv još 4 puta i ovaj broj zaokružiti na 180. Slijedi priča. U prvoj akciji dobrovoljnog darivanja krvi učestvovao je kao srednjoškolac u trećem razredu, a nakon odsluženja vojnog roka nastavio je sa redovnim darivanjem.
Kako kaže, doktorica mu je do tada savjetovala da redovno daje krv. Ona je meni kao savjetovala radi mog zdravlja, zdravstvenog stanja, pošto mlad, da krenem redovno. Ja sam to shvatio kao jedan domaći zadatak. I od tada, evo, do dan danas, baš neki dan sam dao 176. put. Do cifre od 176, kaže, došao je tako što je krv davao redovno svaka 3 mjeseca, a nije mu se dešavalo da bude vraćen izbog čega. Ja sam se osjećao tako lagodno kad dam krv. Kao osjećam se da sam se rasteretio nečega. Nisam nikad vraćen ni zbog željeza, ni zbog čega, uglavnom zato je to i došlo do te cifre i tako. Sad zadnji put sam pao na željezo, pa sam malo napravio neki vakum, ali ponovo popravilo se, pa sad je krenulo još. Ako Bog da, sreće i zdravlje, da dotiram do 180, to mi je neki kao kad sam već tu i tako. Njegova krvna grupa A pozitivnog RH faktora često je kod građana, ali se upravo zbog toga i najviše traži. Zbog redovnog tromjesečnog darivanja rijetko je u prilici da daruje krv za konkretnu osobu, a od 176 puta to se desilo svega 10 puta. Svaki mlad čovjek koji je zdrav, koji se osjeća zdravo, mislim, po meni bi trebao da daje, jer to je ipak jedna humana gesta. Drugačije se osjeća čovjek kad ti znaš da ti nekome pomogneš, jer nikad ne znaš kome i kad i u koje vrijeme, ipak je to nešto, čovjek se malo drugačije osjeća. Za svoju humanost u prethodnim decenijama dobio je niz nagrada i priznanja. Pored ostalog, odlikovan je medaljom Zasluga za narod. Nagrađen je i nakon 130. darivanja, s obzirom da organizacije Crvenog krsta i dobrovoljnih davalaca krvi imaju nagrade za 130 i više darivanja, jer je rijetkost da postoje oni koji daruju krv više od toga. U organizaciji mladih Srpske demokratske stranke sinoć je u Tesliću završen 15. ilindanski turnir u malom fudbalu. Ovogodišnji 15. po redu ilindanski turnir u malom fudbalu u Tesliću, održan u organizaciji mladih Srpske demokratske stranke, okupio je 25 ekipa sa šireg područja regije. U sinoć odigranim završnim utakmicama prvo mjesto je pripalo ekipi Ekstra Prom iz Gornjeg Buletića, koja je u penalima savladala ekipu Šatori Hladnjače Janjiće, dok je utakmica za treće mjesto između Prnjavorskog i Tesličkog SDS-a završena u korist Prnjavorčana. Evo, završen je 15. tradicionalni ilindanski turnir u malom fudbalu organizacije Aktiva mladih Srpske demokratske stranke ovdje u Tesliću na poligonima srednjoškolskog centra. Pa mogu da kažem da smo ove godine imali 25 ekipa, podijeljenih u 8 grupa. Prve dve najbolje plasirane ekipe zborile su plasman u drugu rundu takmičenja. Kao što vidite, final veče je dobro organizovano. Mogu da se zahvalim kompletnom organizacijom odboru. Moram također da napomenem da smo imali poteškoća u samoj organizaciji kada su vremenski uslovi u pitanju, ali na svu sreću, evo, final veče je super organizovano. Najvažnije dakle da nema kiše. Ilindanski turnir u Tesliću već tradicionalno primamljuje veliki broj učesnika, ali i posjetilaca, što mu daje obilježje jedne od najmasovnijih sportskih manifestacija u ovoj opštini. Kao i proteklih godina, finalno veče i ovogodišnjeg turnira ispratio je prvi čovjek Srpske demokratske stranke. Moram prije svega da iskažem svoje veliko zadovoljstvo i sreću kada vidim da mladi Srpske demokratske stranke ovdje u Tesliću, koji je bez obzira na sve te političke udare koji se dešavaju i znamo kakvi su i kakvu imaju konotaciju, znaju da imaju osjećaj prije svega za društvenu zajednicu. Organizovati ovako jedan kvalitetan turnir koji je pokazao i opravdao svoja očekivanja je velika stvar prije svega za lokalnu zajednicu, naravno velika je stvar i za omladinsku organizaciju, naročito za mene, predsjednika, koji naprosto podržava ovakve aktivnosti. Ovogodišnji ilindanski turnir u Tesliću počeo je 28. jula i trajao je narednih 5 dana. Kako je to bivalo i ranije, i ovaj put pomognut je od mnogobrojnih sponzora. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenljivo oblačno u krajini i na sjeveru, na jugu sunčano, a tokom dana smanjenje oblačnosti i pretežno sunčano vrijeme. Sutra u Srpskoj ujutru vedro, ponegdje oko rijeka magla, tokom dana sunčano i toplije sa malo oblaka.
U Republici Srpskoj sutra ujutro vedro i sunčano, ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa maglom. Tokom dana sunčano i toplije, slabo u planinskim predjelima, umjeren razvoj dnevne oblačnosti i samo mogućnost za pokoj i ređi pljusak u planinama. Vjetar slab sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 26 do 32 stepena, dok će sutra biti od 26 do 33. U ponedjeljak ujutro vedro, a tokom dana sunčano, toplo i sparno, slabi umjeren razvoj dnevne oblačnosti u planinskim oblastima i samo mogućnost za pokoj i ređi pljusak. Vjetar slab sjeveroistočni, najviša dnevna temperatura vazduha od 26 do 33 stepena. Utorak u jutarnjim satima vedro, tokom dana toplo i sunčano, slab i umjeren razvoj oblaka i samo mogućnost za poneki pljusak. Najviša dnevna temperatura vazduha od 27 do 34 stepena. Srijeda ujutro vedro i sunčano, tokom dana veoma toplo i sparno. Dnevna temperatura vazduha od 30 do 35 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Večeras u Bačkoj Palanci dan sjećanja na etničko čišćenje Srba u Oluji. Dani odbrane srpskih ognjišta u Vojkovićima, Grlici i Krupcu. Vučić, strane sile se upliću u politiku Srbije, rješenje za Kosovo nije ni na vidiku. Odlazak građana pravi problem Republike Srpske, dok hiljade radnika ostaju bez posla zbog propasti preduzeća. Nastavljena izgradnja infrastrukture u Stanarima. Pao helikopter u Sibiru, 18 poginulih. Navijačima iz Splita, 15 dana zatvora. Vrijeme, sutra sunčano i toplije. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.